Osnovna muzička škola dr. Dragutin Gostuški osnovana je 3. oktobra 2002. godine, a nastava u školi počela je 4. oktobra nakon donošenja odluke Ministarstva prosvete o osnivanju muzičke škole u Pirotu. Tada je imala dva odseka za klavir i harmoniku. Muzička škola ove školske godine ima 195 učenika u matičnoj školi i isturenim odeljenjima u Babušnici i Dimitrovgradu i 4 odseka. Za odseku za klavir, za violinu, za harmoniku i za gitaru. Svake godine interesovanje dece sve veće da se upišu u muzičku školu. Zna se, naravno, polaže se taj prijemni ispit, po tome smo različiti od drugih škola. Ono po čemu se još razlikujemo od ostalih osnovnih škola jeste da su učenici obavezni da imaju javne nastupe, smotre, preslušavanja, tako da su na neki način uvijek pripremljeni za nastup pred publikom. Ima tu puno treme i sada se pripremaju za ovaj koncert, mnogo je treme, ali i mnogo sati vežbanja, rada pre samog javnog nastupa. Povodom jubileja objavljena je i monografija škole, koja u stvari predstavlja nastavak monografije izdate povodom decenije rada. Monografiju smo radili timski i pripremali je duži niz meseci unazad. Radujemo se što je objavljena monografija jer smo želeli da na neki način bude produžetak monografije koja je rađena povodom desetogodišnjice, ali na neki način i dopuna svega onoga što se tada nije našlo u monografiji i ima sada u ovoj monografiji. Želeli smo da ostavimo trag o proteklih 10 godina, o drugoj deceniji rada škole, tako da smo tu obuhvatili i osnivanje matične škole, osnivanje izdvojenih odeljenja koje su se godinama otvarala, zatim imamo uspehe na takmičenjima, spisak učenika koji su završili muzičku školu, imamo reči roditelja koji su zahvalni što su im deca završila muzičku školu i zadovoljni time, reči bivših učenika, nekih naših članova školskog odbora. Danas će biti dodeljene nagrade i priznanja najuspešnijim učenicima na takmičenjima i njihovim mentorima, a u sredu 5. oktobra od 18 sati biće održan i koncert u sali Doma kulture.